Koristim priliku da vam se zahvalim za vaše učešće i doprinos u našim aktivnostima i da vam saopštim da je Crveni krst Pirot po četvrti put dobio nagradu plaketu Najhumaniji grad. U 2021. godini prikupljeno je 2713 jedinica krvi ili 4,68% od ukupne populacije u Pirotu. Na nagradnom konkursu Krv život znači učestvovalo je 5 osnovnih škola i jedna srednja škola i pristiglo je ukupno 165 radova. Osvojene su i 2 prve republičke nagrade za što su zaslužni učenici naših škola. Nadam se da ćemo i dalje održati masovnost kako u dobrovoljnom davanju krvi, tako i učešću naših učenika na nagradnim konkursima. Još jednom, hvala svima.